Ovako je bilo u Bačkom Petrovcu, u Jarmočnoj ulici, na sportskim terenima osnovne škole Jan Čajak pod šatorom i oko šatora u subotu 12. februara 2022. godine. Izgradili smo veliki šator od 1200 kvadratnih metara, binu za kulturno-umetnički program i rasporedili 90 stolova za takmičarske timove. U šatoru mora biti i kafana, pošto svaki takmičarski tim ima samo jednog trezvenog šofera, a trojicu ili više žednih majstora. Oko šatora smo uredili prostor za takmičenje u prženju čvaraka, raspodelili smo prodavce petrovačkog kulena i kobasice, a na ulici su prodajni prostor imali zanatlije i proizvođači raznovrsnih proizvoda. Dobrodošlicu je svima izjavio Jan Lačok, predsjednik Saveta mesne zajednice Bački Petrovac, a Međunarodni festival kobasica Klobasa Fest 2022 otvorila je Jasna Šproh, predsjednica opštine Bački Petrovac. Za dobro raspoloženje, muziku i ples zadužena je muzička grupa Max iz Selenčke. Sa nekoliko poznatih pesama pozdravio nas je i Zlatko Karavala, frontman grupe Griva. U takmičenju u izradi i prženju kobasica učestvovalo je 82 tima. Najviše timova je bilo iz Srbije, preko 10 timova iz Slovačke, 3 tima iz Mađarske, 2 tima iz Rumunije i 1 tim iz Hrvatske. Dodelili smo i posebna priznanja za najmlađi tim, najstariji tim, najelegantniji tim, najveseliji tim, najlepši tim, najvredniji tim, a najbrojniji tim su bili martinski seniori iz Martina, Slovačke, koji su održali prigodni govor i otpevali na jednu slovačku narodnu pesmu. U takmičenju u prženju čvaraka učestvovalo je 9 timova iz Srbije, Hrvatske i Mađarske. Svi timovi su dobili diplomu sa zlatnom medaljom za kvalitet prženih čvaraka. Već 3. godinu zaredom pravili smo puter tradicionalnim načinom kako su to radili naši preci u prošlosti. Puter su pravili timovi Imka iz Bačkog Petrovca, Vojlovačka družina iz Vojlovice, Zvolen iz Kupina i Slovenka iz Rijeke iz Hrvatske. Pored brojnih zanatskih proizvoda na prodajnim štandovima i degustacije specijaliteta sa zabijačke, za posetioce smo pripremili vredne dobitke na tomboli koje su obezbedili prijatelji Klobasa Festa. Glavni dobitak, TV prijemnik Samsung, obezbedio je gospodin Martin Kalnicki, naš prijatelj i organizator festivala kobasica u Martinu u Slovačkoj Republici. Uzorke prženih kobasica ocjenjivala je komisija u sastavu Pavel Tordaj, Vladimir Dudaš, Mirinka Tancikova, Jan Tancik, Daniel Spevak, Zdenko Favri. Komisija je dodelila 28 diploma sa zlatnom medaljom, 27 diploma sa srebrnom medaljom i 27 diploma sa bronzanom medaljom. Izabrana su i 3 najbolja uzorka koje su napravili sljedeći timovi. 3. mjesto je zauzeo tim Krućjari iz Bačkog Petrovca, čiji članovi su Stanislav Hložan, Jaroslav Krnač, Martin Durgala, Stanislav Kukučka, Andrej Meljek, Daniel Halupka. Drugoplasirani je tim Horehronci iz mesta Polomka iz Slovačke, čiji članovi su Tomaš Kubuš, Rastislav Gurdulić, Roman Borčin i Milan Kubanda. Vredne nagrade za sve pobedničke timove, ulaznice u Aquapark Petroland uručila je Zuzana Mihalikova, direktorka Petrolanda.
Apsolutni pobednik Međunarodnog festivala kobasica Klobasa Fest 2022 je tim Petrovski evanjelici iz Bačkog Petrovca, čiji članovi su Jan Melih, Ondrej Balca, Ondrej Zatroh i Samuel Zelenak. Veliki prelazni pehar je uručio Samuel Šuljan, predsjednik udruženja Klobasa Fest iz Bačkog Petrovca. Na Klobasa Festu su svi pobednici i svi su nagrađeni. Neki dobiju diplome, a neki dobitak na tomboli. Ipak najveću nagradu dobije svako ko se lepo druži sa prijateljima. Čestitamo svima, a posebnu zahvalnost izjavljujemo takmičarima, posjetiocima i prijateljima festivala Klobasa Fest 2022. Bili ste odlični! Međunarodni festival kobasica Klobasa Fest 2022 sufinanciran je od strane Pokrajinskog sekretarijata za regionalni razvoj, međunarodnu saradnju i lokalnu samoupravu. Organizatori Klobasa Festa 2022 su opština Bački Petrovac, mesna zajednica Bački Petrovac, udruženje Klobasa Fest iz Bačkog Petrovca, javno komunalno preduzeće Komunalac Bački Petrovac, turistička organizacija opštine Bački Petrovac. Želimo vam dobro zdravlje i lepe uspomene iz Bačkog Petrovca. Doviđenja u Bačkom Petrovcu na Međunarodnom festivalu kobasica Klobasa Fest 2023, koji će biti 11. februara 2023. godine. Festival kobasice se neprekidno organizira od 2016. godine. Osnovni cilj festivala bio promovisanje petrovačkog kulena. Od lokalnog festivala posle nekoliko godina je prerastao u međunarodni festival sa učesnicima iz inostranstva. Dragi prijatelji, uvek nas obradujete kad posjetite Bački Petrovac, naravno i naš Klobasa Fest. Klobasa Fest održava se već tradicionalno svake druge subote u februaru. Dođite da probate najbolje sveže kobasice. Sljedeći Klobasa Fest 11. februara 2023. Dobrodošli. Međunarodni festival kobasica Klobasa Fest. Dođite i vi i budite naši gosti, jer niko ne može da odoli ljutom specijalitetu kao što je petrovački kulen. Budite sastavni deo našeg tima, jer tako promovišemo i Bački Petrovac, i kobasicu, i kulen. Petrovački kulen je najbolji na svetu, zato vas očekujemo na festivalu. Dobrodošli! Dobrodošli u Bački Petrovac!